za nezavisnu cjelovitu Republiku Bosnu i Hercegovinu, ravnopravnih građana i naroda, date su žrtve preko 100.000 ovih građana koji su bili spremni ginuti da bi očuvali civilizacijske vrijednosti u nedavnoj prošlosti. Prije nego što bilo kakvu odluku donese visoki predstavnik Schmidt, ima obavezu da dobro iščita Evropsku konvenciju o osnovnim ljudskim pravima i slobodama, kako ne bi donio odluku koja će biti srušena na Evropskom sudu za ljudska prava, i da dobro iščita presudu za udruženi zločinački poduhvat na čelu sa Tuđmanom, na čelu sa Jadrankom Prlićem, na čelu sa grupom vodstva HDZ-a, Šuškom i drugima, čiji su sljedbenici očito danas dobrim dijelom smješteni u današnjem HDZ-u Hrvatske i današnjem HDZ-u Bosne i Hercegovine. Mi imamo puno legitimno pravo i obaveza nam je da sumnjamo u namjere međunarodne zajednice. Međunarodna zajednica je svojim ponašanjem u periodu agresije na Bosnu i Hercegovinu direktno suodgovorna za genocid u širem rejonu Srebrenice, Podrinja, srpski genocid nad Bošnjacima, i odgovorna je za počinjeni udruženi zločinački poduhvat koji ima sve elemente agresije Republike Hrvatske u periodu 1992.–1994. Narodi, građani ove zemlje će odlučivati o svojoj sudbini na način kao što su odlučili na referendumu 29. februara i 1. marta, i danas sigurno većem procentu nego tada izjasnit će se za državu sa evropskim vrijednostima. Neka svi znaju za ono što su poginule desetine hiljada mladića, djevojaka, žena, za ono za što su naši dušmani, neprijatelji, učinili najveće zločine nakon Hitlerovog nacističkog režima na tlu Evrope, se ne može opredjeljivati na stranu sljedbenika ratnih zločinaca. Oni slave udruženi zločinački poduhvat Herceg Bosna, Tuđmana, Prlića, Praljka, Bobana, Gojka Šuška i drugi koji su preživjeli iz tog vodstva, dobili preko 100 godina zatvora. Nalazimo se u važnom trenutku. Visoki predstavnik ima obavezu da ne destabilizira Dejtonski mirovni sporazum, da ne ide protiv Ustava Bosne i Hercegovine, međunarodne konvencije, prije svega Evropska konvencija o osnovnim ljudskim pravima i slobodama je nadređena svim zakonima, svim ustavima entiteta, kantona, statutima opština, i ona se direktno mora primjenjivati. Bilo kakva intervencija o kojoj se ovih dana priča u izbornom zakonu bit će rušenje Dejtonskog sporazuma, za koji će direktno odgovornost imati oni koji su donijeli tu odluku i sponzorisali tu odluku. Da budem sasvim jasan, od toka agresije pa do današnjeg dana, građani ove Bosne i Hercegovine, građani i patrioti, spremni su ovu državu braniti svim sredstvima. Danas upozoravamo, sutra ćemo izaći na javne demonstracije, pozvati sve građane da se suprotstave onome što ni Schmidt, niti bilo ko iz vodstva Hrvatske, Velike Britanije, Francuske, vodeći zemalja Evropske unije, posebno Sjedinjenih Američkih Država, ne bi smio ni pomisliti da pokuša nametnuti, čak i predložiti kao oficijalni zakon u svojim zemljama. Ovaj narod, ova država zaslužila je da Evropska unija ispravi sve pogrešne politike, a ne da nakon 30 godina nakon agresije ponovo pravi iste greške i bude faktor destabilizacije Evrope. Vjerujem da će razum u međunarodnoj zajednici prevladati. I vjerujem da će međunarodna zajednica dovoljno sagledati realnost tadašnjeg trenutka i vidjeti kako se prema pripadnicima manjinskih naroda odnosi HDZ na teritoriju gdje ima vlast, gdje Bošnjacima kao apsolutno većinskom narodu u državi Bosni i Hercegovini nije dozvoljena upotreba, oficijalna upotreba ni jezika, bosanskog jezika.
kako se prema tome odnosi Republika Srpska i vodstvo Republike Srpske. Svaka njegova intervencija mora biti u pravcu jednakopravnosti svih građana i ravnopravnosti svih naroda, ali na svakom pedlju zemlje.